Januar je prošao, a sa njim, kako kažu turistički poslanici, glavni dio zimske sezone. Pamtićemo ga po izuzetno toplom vremenu za ovaj period godine, bez dovoljno snježnih padavina za bezbjedno skijanje. Predstavnici Hidrometeorološkog zavoda Crne Gore su nam rekli da je to globalni problem koji jednako utiče na međunarodnu i domaću javnost. Koliko su se vremenski uslovi promijenili, potvrđuje i podatak da se rekordna visina snježnog pokrivača na Žabljaku sa 209 cm tokom posljednjih 70 godina spustila na prosječnu maksimalnu vrijednost u istom mjestu od 80 cm, a ove godine je izmjereno svega 26. Deficit snijega u januaru bio je izraženiji samo 1993. i 1996. Zaključak je da visina snježnog pokrivača u prvom mjesecu ove godine nije prelazila 30 cm ni u jednom danu. Naravno, ovi podaci Hidrometeorološkog zavoda Crne Gore odnose se prvenstveno na gradsko područje gdje se nalaze meteorološke stanice. Prosječna maksimalna dnevna temperatura na Žabljaku u januaru 2020. bila je 5,5 stepeni, što je malo manje nego rekordne 2014. i 2007. godine. U ovakvim vremenskim uslovima pitanje je kako prevazići osnovni ograničavajući faktor u zimskim turističkim centrima, ako znamo da ni sistem za vještačko osnježavanje staza ne može dati željene rezultate kada su temperaturne vrijednosti daleko iznad prosjeka. Ovo što se desilo jednostavno je kada govorimo o turističkoj privredi na nivou elementarne nepogode, imamo situaciju kako imamo u planinskim centrima. Nešto bolje, ali daleko od idealnog je i u našem okruženju. Svi ski centri u regionu radili su sa ograničenim kapacitetima i koji imaju sisteme za vještačko osnežavanje radili su sa ograničenim kapacitetima. Žabljak, Kolašin i Vučje tokom januara imali su 50% manje prometa nego prošle godine. Tako je bilo i na skijalištu Kolašin 1450 gdje postoji sistem za vještačko osnežavanje. Sam sistem vještačkog osnežavanja ne podrazumijeva da će čitavo skijalište da bude pod infrastrukturom, znači da će apsolutno svaki kilometar staze u tom trenutku biti pod tim sistemom. Novi snijeg, i to ne u velikim količinama, stigao je početkom februara, pa se na većini staza moglo skijati. Međutim, u januaru je situacija bila drugačija. Imamo neke određene segmente skijališta koje rade, međutim skijalište ne može da radi u punom kapacitetu jer nema dovoljno snijega za bezbjedno skijanje. Na svakom ski centru koji je aktivan u Crnoj Gori, kako na Žabljaku, tako i u Kolašinu, radi upravo škola skijanja, dječji ski liftovi, odnosno dječja skijališta namijenjena za obuku polaznika, za usluge ski rente, rade u Kolašinu i u Žabljaku, rade i liftovi, odnosno staze dužine od po 400 do 600 metara i to je to maksimum koji se je mogao izvući do sada da bismo pružili usluge skijanja. Iako je snijeg koji je stigao početkom drugog mjeseca 2020. ponovo oživio, makar na kratko, crnogorska skijališta, predstavnici popularnih zimskih centara ipak su jedinstveni u odgovoru na pitanje kako dugoročno obezbijediti bolje rezultate tokom sezone skijanja. Zimi jedini način da se riješi ovaj problem je vještačko osnežavanje staza. Mi ovdje na Vučju imamo akumulaciju vještačko jezero, ali nam je potrebno da od vlade dobijemo sredstvo da bi se izgradio kompletan sistem za vještačko osnežavanje. Jer znate, kao resurs ljeti što je sunce, tako je zimi resurs snijeg. I Žabljačani se nadaju završetku infrastrukture za vještačko osnježavanje. Mi smo u toku prošle i preprošle godine radili na projektu dovođenje vode sa preliva Modrog jezera i akumulaciju kapaciteta 60.000 kubika. U tom periodu smo uradili projektni zadatak, idejno rješenje i master plan za osnježavanje prve faze osnježavanja skijališta samim kuku dužini od 1,5 km, tako da smo mi, mogu slobodno da kažem, na polovini tog procesa dok ne dobijemo sistem, ozbiljan sistem za vještačko osnežavanje. Prednost većine crnogorskih ski centara tokom izgradnje infrastrukture za vještački snijeg su prirodni resursi, što je mnogim skijalištima u regionu već sada problem, jer period bez padavina predugo traje. Nećemo zavisiti od vode, jer
možemo da je koristimo 365 dana u godini i imamo dovoljnu količinu vode da bi se kompletan sistem da bi bio u funkciji. Vlada Crne Gore opredijelila je sredstva za vještačko osnježavanje staza, pa će taj zahtjevan infrastrukturni projekat najvjerovatnije prvo biti završen na skijalištu Kolašin 1600. Nama je svakako namjera, ako građevinska sezona to bude dozvolila, da već za zimsku sezonu 2021-2022. ovdje govorimo o vještačkom osnježavanju. Nadležni pozivaju privrednike, lokalnu samoupravu i turističke poslenike da u saradnji sa Ministarstvom i Nacionalnom turističkom organizacijom osmisle nove sadržaje tokom zimske sezone kako bi potencijalnim turistima ponudili dodatan razlog da budu gosti gradova na sjeveru, bez obzira na vremenske prilike. Moramo da izbjegnemo situaciju koju smo donedavno imali na primorju, da je ljetnji turizam samo sunce i more, tako i zimski turizam nije samo snijeg. Broj posjetilaca skijalištu Kolašin 1600, naročito vikendom, tokom održavanja zabavnih i gastronomskih događaja i manifestacija, potvrđuje da gosti traže i druge atraktivne sadržaje. I upravo to predstavlja alternativu skijanju, jer sasvim siguran sam da nema toga koncerta, ne bi bilo toliko ljudi, ali mogu da kažem da je i u toku januara mjeseca, iako nema dovoljno snijega za bezbjedno skijanje, bila posjeta na zavidnom nivou. Čujmo šta kažu posjetioci. Prvi put smo ovdje i baš nam je lijepo, ovdje na ski centru, znači ovo jako znači za Crnu Goru da dođe ako jedna poznata zvijezda da gostuje i da bude ovoliko naroda. Mi dolazimo iz Kotora. Stvarno je prelijepo. Nismo očekivali da će biti uopšte ovoliko snijega na stazi, tako da je ovo bilo jedno stvarno prijatno iznenađenje. Baš jako lijep ovaj povod da se okupimo na ovom novom ski centru. Iz Podgorice smo i odlično je stvarno, pohvalili bismo organizaciju svu i mislim da je ovo jedna od jedinstvenih prilika da i oni koji nemaju toliko često priliku da posjete neke ovakve ski centre, budu dio ovakvih organizacija. Sve pohvale i na organizaciji i na sve, odlično. Ima mjesta za parking, sve što je jedini problem koji se ja mislim će se desiti. Sadržaj i kvalitet usluge, naročito tokom zimskih mjeseci, izuzetno su važni i za hotelijere. S obzirom na nedostatak snižnog pokrivača ove sezone, imali smo neznatno lošiju sezonu nego prethodnih godina. Uz hotelske sadržaje sa kojima raspolažemo, sadržaj u gradu i na skijalištu 1450 i 1600 su na neki način nadomjestili taj nedostatak. Ski centri na Vučju i Žabljaku također se trude da obogate ponudu. Svaki vikend ćemo imati razna dešavanja i organizovanje manifestacija na samom skijalištu, kao i organizaciju besplatnog prevoza iz Podgorice iz gradova na Primorju. I nadam se da će nas sve to poslužiti, ti uslovi da zimsku sezonu završimo kao i prošle godine 1. aprila. Autentični domaći proizvodi, bogata sportska infrastruktura samo su dio sadržaja koje nudi popularni Nikšićki zimski centar. Organizujemo Snow Dance 22. i 23. februara. Što se tiče marta 14. i 15. zakazana je završna trka Winter Cup Vučje 2020. Isto tako sve zavisi od vremenskih uslova. Mi ćemo organizovati dnevne žurke petak, subota, nedelja koje su veoma poznate ovdje na Vučju. Resorno ministarstvo ponudit će uskoro nove posticajne mjere za obogaćivanje zimske turističke ponude na sjeveru Crne Gore. Upravo u svjetlu ovoga što se desilo ove godine, mi smo kreirali jednu posebnu mjeru koju ćemo vjerovatno da pustimo kao mjeru podrške upravo za sjever Crne Gore za period trajanja zimske turističke sezone. Znači negdje možda i malo predsezona na sjeveru od 1. novembra pa negdje do aprila mjeseca. Znači mi smo spremni tu da damo podršku. Bez obzira na očigledan pad posjete skijaškim centrima u našoj državi, zbog objektivnih razloga, ipak postoje mjesta u planinskoj regiji koja bilježe rekordne rezultate. Kada govorimo o Nacionalnom parku Dormitor i o njegovoj posjećenosti tokom januara ove godine, možemo reći da smo zaista imali veliku posjećenost, da snježni pokrivač, odnosno nedostatak snježnog pokrivača, nije uticao na posjetu Nacionalnom parku Dormitor. To govore i statistički podaci na osnovu prodatih ulaznica
Ove godine u januaru mjesecu, na osnovu tih podataka, možemo reći da je posjećenost bila 6600 turista, što je za 121% veće nego u odnosu na januar prošle godine, kada je posjećenost bila oko 3000. U posjeti Nacionalnom parku Durmitor zatekli smo djecu iz Beograda sa instruktorkama koja ih vještini skijanja uče na stazi Javorovača. Ja sam Kasija, živim u Beogradu, ali mi se najviše sviđa Žabljak, ovdje je lepo vrijeme i mnogo je lepo. Došla sam na Žabljak da vidimo kako je tamo i da malo učimo. Želimo, baš je lepo. Ja sam Sara, dolazim iz Stare Pazove i ovo mi je prvi put da sam došla na Žabljak, veoma mi je lepo, ovdje sam naučila i da skijam, tačnije još uvijek učim. Ja sam Sofija i iz Beograda sam i mi smo sa školom skijanja došli na Žabljak i ovdje je jako lepo, u nekom smo hotelu i skijamo. A ja sam Lena, dolazim iz Beograda, prvi put sam na Žabljaku, hrana je divna, društvo je sjajno, ljudi su sjajni. Treneri su nezamislivo dobri i učimo nove fore za skijanje, priroda je sjajna i uglavnom samo su pozitivni utisci o Žabljaku. Ja sam inače sa Žabljaka, rođena sam ovdje, bavila sam se skijanjem i takmičila sam godinama. Sestra isto koja vodi sa mnom kamp je bivša takmičarka i šampionka od Crne Gore i Srbije dugogodišnja, tako da mi vodimo kamp godinama. Živimo u Beogradu, što naravno ne znači da najviše na svijetu volimo svoj grad, svoju planinu, ali i sve ostalo. Zima ne završava januarom, pa se većina stanovnika sjevera nada da će tokom njenog kalendarskog trajanja biti još prilike za uživanje u bijelim sportovima. Smatram da se ipak teško može desiti da planina Bjelasica bude bez snijega čitave zime. Tako da očekujem da će i u ovom drugom dijelu zimskog perioda ovdje biti baš dosta snijega. Godinu koja je tek počela obilježit će završetak za Crnu Goru, pa tako i njen turizam, najznačajnijeg infrastrukturnog projekta u novijoj istoriji, prvog dijela autoputa Bar Boljare, koji će značajno skratiti putovanje do naših turističkih centara na sjeveru. To je šansa koju maksimalno moramo iskoristiti. Povećanje broja turista sa zapadnoevropskog tržišta jedan je od strateških ciljeva naše destinacije. Posljednjih godina bilježimo značajan trend rasta, a da će takvih gostiju biti više ove i narednih sezona, potvrdilo je nedavno i interesovanje za ponudu aktivnog odmora u Crnoj Gori na najvećem potrošačkom sajmu turizma starog kontinenta u Stuttgartu. Naša država prvi put je bila partner popularnog CMT-a koji je posjetilo blizu 300.000 ljubitelja takozvanog zelenog turizma, na kojem je učestvovalo preko 2000 izlagača iz 100 zemalja svijeta. Njemačko tržište nam je izuzetno značajno, ne samo zbog činjenice što smo imali prošle godine rast od 80%, znači nekih 140.000 turista. Do kraja godine će vjerojatno pokazati podaci da je bilo. Već što je njegov potencijal izuzetno značajan, što je to najjače emotivno tržište u Evropi, što je to jedno od financijski najpotentnijih tržišta u Evropi, što je to tržište koje je tradicionalno bilo okrenuto prema Crnoj Gori i što vjerujemo za ono što predstavlja karakteristiku današnjeg njemačkog turista, imamo jako mnogo da ponudimo. Bilo da govorimo o nekim visokokvalitetnim uslugama, visokokvalitetnom smještaju, bilo da govorimo o onome što jeste tema ovog sajma, to je aktivni turizam. To je prevashodno naš sjever, to su naši nacionalni parkovi, to su zaštićene zone, su biciklističke staze, hiking, sve ostalo što prati te stvari. To je prilika da na adekvatan način plasiramo i naše domaće poljoprivredne proizvode, našu domaću hranu, gastronomiju. Predstavljanje Crne Gore u Stuttgartu imaće dugoročne multiplikativne efekte za promociju nacionalne ponude. Potvrđuje to i činjenica da je prvu preskonferenciju na otvaranju sajma pratilo preko 50 predstavnika uticajnih njemačkih i drugih međunarodnih medija.
kao prioritetno tržište na kome provodimo brojne marketing aktivnosti, tako je i partnerstvo i Crna Gora kao zemlja partner ovogodišnjeg sajma u Stuttgartu izuzetno će biti značajno, ne samo promocija na tržištu Njemačke, nego u širem dijelu Evrope. Danas smo bili svjedoci da kroz, prije svega kroz ceremoniju otvaranja sajma, zatim brojne posjete zvaničnika koji su bili na našem štandu, će, da kažem, i sve one aktivnosti koje mediji njemački rade tokom sajma će dodatno ojačati i, da kažem, pozicionirati Crnu Goru kao jednu, da kažem, možda još uvijek ne do kraja otkrivenu destinaciju, kao jedan biser na Mediteranu. Najznačajniji i najatraktivniji segment ponude aktivnog turizma u Crnoj Gori nude nacionalni parkovi, pa ne čudi što su se njemački turisti najviše interesovali za naša zaštićena prirodna područja. Mi smo u 2019. godini sa ovog tržišta, odnosno konkretno iz Njemačke, imali oko 50.000 posjetioca. Očekujemo da će efekti svakako ovog sajma doprinijeti da taj broj bude mnogo veći. On je za sada bio na nivou 10%, ako pogledamo ukupan broj stranih posjetioca koji obiđu nacionalne parkove Crne Gore. Osim tog da taj broj gdje ima sigurno puno prostora da bude veći, to negdje na drugoj strani ostavlja i da kažem, daje zadatak svima nama u Crnoj Gori da unaprijedimo postojeću turističku infrastrukturu, da pravimo planove i da usmjeravamo negdje projekte, da kažem, realizaciju svih tih budućih projekata u susret tražnji, odnosno zahtjevima upravo ovih tržišta koja su veoma važna za nas kao državu. Potpisan je sporazum o saradnji između nacionalnih parkova Crne Gore i Švarcvalda, koji će omogućiti razmjenu iskustva i doprinijeti afirmaciji potencijala ne samo naših zaštićenih područja, već i cjelokupnog turizma Crne Gore. Za Žabljak je ovaj sajam jako bitan iz više razloga, prije svega što je Crna Gora zemlja partnera, a druga stvar zato što se radi o aktivnom odmoru, sa čim Žabljak jako raspolaži u turističkoj ponudi, uglavnom 90% su aktivnosti koje se odnose na aktivni odmor. Mogu reći da je jako veliko interesovanje za kampovanje, za planinaranje i biciklizam. Osim Žabljaka, na sajmu u Stuttgartu bili su prisutni predstavnici lokalnih turističkih organizacija Kolašina, Bijelog polja, Pljevalja kao i skijališta Crne Gore. Cijenim da je ova posjeta sajmu turizma ovog tipa jako bitna za skijališta Crne Gore, upravo zbog činjenice što ćemo na ovom sajmu turizma prezentovati kako ovogodišnju ponudu crnogorskih skijališta, tako i čitavi investicioni projekat izgradnje skijaške infrastrukture u Crnoj Gori. Poseban fokus, kako to vlada Crne Gore stavlja na razvoj zimskog turizma u Crnoj Gori, nije samo to razvoj zimskog turizma u Crnoj Gori, već razvoj planinskog turizma u Crnoj Gori sa posebnim akcentom na razvoj aktivnog i ruralnog turizma, odnosno sa orijentacijom na cjelogodišnji biznis. Predstavnici resornog ministarstva, nacionalne i lokalnih turističkih organizacija, turističke privrede i strateških partnera posjetiocima sajma predstavili su najatraktivniji dio naše ponude, informisali domaćine i goste o značajno unaprijeđenoj aviopovezanosti sa Njemačkom, kako preko nacionalnog avioprevoznika, tako i preko drugih aviokompanija. Frankfurt, Düsseldorf, Leipzig, München, Hanover, Memmingen, Berlin, Stuttgart sigurne su destinacije za direktne letove prema Crnoj Gori. I sve to govori u prilog tome da je upravo ovo tržište ciljno. U prilog tome govori i podaci koje imamo od prošle godine, a to je generalno na crnogorskom nivou, da je i veliki rast preko 90% skoro sa ovog tržišta. To se naravno reflektuje i na samu opštinu Budva i na naše hotelijere. Razvoj infrastrukture i smještajnih kapaciteta koji je predstavljen posjetiocima sajma značajan su razlog za izbor Crne Gore kao destinacije za odmor, jer su Njemci kao i drugi zapadni gosti karakteristični po visokim standardima koje očekuju i veoma su turistički edukovani. Kada govorimo o baru, našu šansu prije svega vidimo u razvoju aktivnog odmora.
prije svega tu imamo u vidu proizvode koji su orijentisani na pješačenje i biciklizam. Napomenut ću samo da u baru imamo nešto oko 100 km pješačkih staza, da imamo odlične mogućnosti za bavljanje kanjoningom, ali isto i također i drugim vrstama aktivnog odmora. Kombinacija pasivnog i aktivnog odmora je definitivno nešto što privlači pažnju turista iz Njemačke, iz ove regije i vjerujemo da ćemo sigurno imati i dobre rezultate naredne ljetnje turističke sezone kada govorimo o turistima iz Njemačke. Ponudu Primorja predstavili su i članovi lokalnih turističkih organizacija Tivta, Kotora, Herceg Novog i Ulcinja, a Crna Gora kao zemlja partner tokom višednevnog sajma u Stuttgartu promovisala i tradicionalne gastronomske proizvode u okviru kampanje Dobro, bolje, domaće. Veliko interesovanje izazvao je nastup folklornog društva Njegoš sa Cetinja, kvarteta Lanterna i gitarista Srđe Bulatovića i Darka Nikčevića. Prikazan je dokumentarni film javnog servisa jugozapadne Njemačke o ljepotama Crne Gore i mogućnostima za aktivni odmor. Bio sam u Crnoj Gori i napravio divan film o biciklizmu u Nacionalnom parku Lovćen. Krenuli smo iz Kotora, posjetili smo Cetinje i Skadarsko jezero. Bilo je impresivno. Naše jedinstveno putovanje kroz vašu očaravajuću prirodu vidjeli su i posjetioci sajma. Crnogorski štand obišli su diplomatski predstavnici i istaknuti njemački privrednici. Nakon Stuttgarta, Nacionalna turistička organizacija u saradnji sa lokalnim turističkim organizacijama i turističkom privredom tokom januara predstavila je turističku ponudu destinacije i na sajmu u Beču. Austrijanci su kao i Njemci zainteresovani za ponudu Sunce i more, sport i avantura, tura i kultura, prirodni i seoski turizam kao i camping turizam. I očekujemo sve veći broj posjeta u budućem periodu, jer je veliki broj ljudi izrazio želju da posjeti naše nacionalne parkove. Posjeta je dosta velika, kako individualnih gostiju, potencijalnih individualnih gostiju, tako i agencija i kompanija sa austrijskog tržišta. Nacionalni avioprevoznik tokom cijele godine ima direktne letove između Podgorice i Beča, što značajno doprinosi povećanju broja turista. Očekujemo na bazi ugovora i sastanaka koje smo ostvarili na ovom sajmu da će se taj trend također nastaviti i u 2020. godini, te očekujemo zaista uspješnu sezonu kada su u pitanju letovi ka Beču. Ferien Messe vodeći je sajam za turističku industriju na austrijskom tržištu. U Crnoj Gori uvijek je moguće doživjeti neko novo, jedinstveno iskustvo. Paragliding iznad jednog od najljepših zaliva svijeta upravo je takva avantura. Članovi kluba Adria Fly bili su naši domaćini na poletištu Dizdarica iznad Herceg Novog. Ideja za to je upravo zbog ovog ovdje podneblja. Znate, ta neka ideja se stvorila najviše pošto ima ove lijepe planine iza nas i tako. I kad vam je pogled uprt u to po cijeli dan, uvijek razmišljate o tome kako biste odozgo se spustili s nečim i tako dalje. Inače, sami teren ovdje u podnožju Orjena je fantastičan za naše aktivnosti i pruža nam, ajde da kažem, malo specifične uslove, jer smo zaštićeni tokom zimskih i loših dana, smo zaštićeni tim nekim vijencem planinskim, a primorski taj uticaj nam dava mogućnost letenja. Tako da, kad ne može se leti po Alpama, kad ne može se leti po Pirinejima, nama ljudi često ovdje dođu upravo zbog toga, jer je ovo tog trenutka izvanredno mjesto za te aktivnosti. Poletište je jedno od rijetkih koje je registrovano na Jadranu. Nalazi se na 900 metara nadmorske visine. Let može trajati 20 minuta do nekoliko sati. Vremenski uslovi su presudan faktor, bezbjednost osnovni zadatak, a veliku odgovornost ima pilot. Mi ovdje možemo pružiti uslove sigurnog polijetanja kao i dolje na sletištu sigurnog sletanja. U mnogome aktivnost solo pilota zavisi od samoga njega.
hoću reći, odgovornost je ipak uvijek na pilotu, znate. Mi možemo pružiti podatke o meteo situaciji što i radimo, ugostiti nekoga ko dođe, objasniti mu koje su specifičnosti na letilištu, ali mi ne možemo znati koje su njegove vještine, osim te njegove dozvole koju trebamo provjeriti i vidjeti da je sve u redu. I to je sve što je do nas. Nacionalna turistička organizacija, Ministarstvo održivog razvoja i turizma kao i opština Herceg Novi prepoznali su i podržali ovu ponudu kao dobar turistički sadržaj. Letilište je i u našem priručniku okarakterisano kao zahtjevno, tako da ako neko bi želio probati vidjeti Boku iz ove naše perspektive, on uvijek to može probati sa našim tandem pilotima, uživati u tom letu koji traje od 20 minuta do pola sata i to je, da kažem, najveći garant bezbjednosti ukoliko neko nije siguran u svoje vještine. Agencija za civilno vazduhoplovstvo odobrava sve letove, pa se i sa poletišta Dizdarica može krenuti na ovo jedinstveno putovanje samo uz njihovu dozvolu. Evo već šesta godina zaredom imamo francuske grupe pilota koje dolaze u aprilu ili maju mjesecu, neka se radi i po šest grupa od po 10 ljudi. Oni, znate, i ne dođu sami samo da lete, oni dođu sa svojim porodicama, uzmu ovdje rentakar, uzmu smještaj, znači ipak potroše nešto u nekom van sezonskom periodu, a ovako drugih solo pilota tokom godine, pa mislim da godišnje bude po par stotina pilota sigurno. A što se tiče tandem letenja, to smo malo više aktivirali u zadnjih godinu dana i gledamo da na taj način isto približimo to turistima i da upotpunimo neku ponudu u Herceg Novom. Hercegnovski klub član je Međunarodne asocijacije pilota i instruktora, Paragliding Saveza Crne Gore i Nacionalnog vazduhoplovnog saveza. Što se tiče uzrasti godina, putnika ili zainteresovanih da ostvari taj svoj san o letenju, to može da bude od 8 do 88 godina. Naravno, za osobe koja je maloljetna lica, neophodna je saglasnost roditelja. A što se tiče 18 plus, naravno, ne treba, postoji jedna tu procedura i jedan osnovni uslov, a to je da on želi da leti i da sa sobom ima, znači osim te volje i želje, da na nogama nema papuče. Letjenje sa iskusnim pilotom je najčešći izbor turista koji prvi put dolaze na poletište, ali i onih koji zbog određenih objektivnih okolnosti nijesu u mogućnosti da sami krstare vazdušnim prostorom. Što se tiče opreme za tandem letenje, ona se razlikuje od te opreme za solo letenje u smislu kvadrature tog krila, kako mi volimo da kažemo. Znači, mora da bude veće površine i naravno da je znatno je sigurnije u vazduhu s njim letjeti nego sa solo krilom koje je samo za jednu osobu. A to tandem krilo, znači njegov raspon se kreće negdje od 120-140, zavisnosti od proizvođača, od 120-140 pa čak 220-240 kg njegova nosivost. A proizvođač sam garantuje njegovu izradu i njegov kvalitet i samim tim i njegovu sigurnost. Zavisno od vremenskih uslova, paraglidingom se može letjeti brzinom od 20 do nešto više od 40 km na sat. Naša aktivnost, tandem aktivnost, počinje u bukvalnom smislu 48 časova nego što smo planirali da letimo, jer moramo da pratimo vremensku prognozu, moramo dobro to da proučimo, da vidimo da li postoji neka iznenadna klimatska promjena, pojava koja može da ugrozi i nas i putnika. A naravno ne treba letiti pred pojavu fronta, pred pojavu nekog loših vremenskih uslova koji su tu negdje na samoj granici, da se pojave ovdje u zaleđini, onda već, znači, znamo tačno tada se ne leti, tada se sjedi opet naravno s osmijehom. Da ljubav prema letjenju ne zavisi od godina, potvrđuje naš sagovornik koji već decenijama živi u Francuskoj, ali je svake godine gost paragliding kluba u Herceg Novom. Ne postoje godine. To čovjek treba da zaboravi.
mogućnosti između duha i tijela. Kad ta se supstanca spoji, vi možete da radite sve što treba. Ima stara izreka, u zdravom tijelu zdravlje i duha. Naš sagovornik pasionirani je ljubitelj letjenja, koji voljom pobjeđuje godine. Bio sam prvo jedriličar, motorni pilot i padobranac u aeroklubu Nikšiću, prvak Crne Gore u skoku na cilj i član reprezentacije Crne Gore 1954. Kad sam napunio 80 godina, ja sam prošao kanjon Nevidev. Jel vam sve rečeno? Vozio se na zip line preko Tare. Eto vidite, od 80 punih godina. U Boku je prvi put došao 1949. i nikada nije prestao da se divi njenim ljepotama, naročito onim koje vidi iz ptičije perspektive. U Crnu Goru se, kaže, zaljubiš jednom i to traje dok postojiš. Pogledajte se, bacite pogled prema moru. Kako je pisao Aleksa Šantić, naša mila Boka, nevesto Jadra. Šta treba da vam kažem? Sve je ovo lijepo, sve me privlači. Rekli su mi da vama nikako ne odgovara kad letite samo nekih 15-20 minuta. Ne. Koliko bi vi da traje taj let i zašto? Rekao sam Dulu da mi to ne odgovara. Odgovara mi pola dana. Da pravimo prelete velike, volio bi najveći prelet odavde do Nikšića. Gdje sam počeo na aerodromu u Kapinopolju. Da se letim tamo. Organizovane paragliding aktivnosti u Evropi i svijetu veoma su popularne. Crna Gora ima idealne uslove za tu vrstu turističke ponude, pa je u narednom periodu uz maksimalno poštovanje zakonskih odredbi treba razvijati i promovisati. U Herceg Novom će 14. februara početi 51. praznik Mimoze, koji će trajati mjesec dana. To je uz zimski likovni salon koji je tradicionalno počeo prvog četvrtka u februaru i trajaće do 14. marta, kao i popularna pučka fešta, najstarija manifestacija toga tipa u Crnoj Gori. Svaka sedmica tematski je koncipirana. Prvih 7 dana biće posvećeno Mimozi za dobra stara vremena. Slogan druge nedelje glasi punom forcom jer Mimoze je. Slogan treće nedelje glasi ljubav u vrijeme Mimoze i posljednje nedelje Mimoza za sva vremena. Praznik Mimoze obilovaće raznovrsnim kulturno-umjetničkim programima, sportskim takmičenjima, sadržajima za djecu, karnevalima i maskembalima. Praznik otvara se koncertom Lepe Brene. Već jutra dan kreće fešta od Mimoze, ribe i vina. To je manifestacija s kojom je i počeo praznik Mimoze davno, prije 51 godinu. Zatim uveče se organizuje maskembal u institutu Igalo. Takođe u nedelju će ljubitelji praznika Mimoze moći da uživaju u Baošićima, u fešti koja nosi naziv Mirisi i ukusi februara. Tokom mjesec dana praznika Mimoze u Herceg Novom očekuje se veliki broj posjetilaca iz zemlje, regiona i inostranstva. Turistička organizacija Herceg Novog se predstavila na sajmovima u Stuttgartu, u Ljubljani, u Beogradu i pored cjelokupne turističke ponude koju je promovisala, naravno promovisala i praznik Mimoze. Također vrlo važnu marketinšku funkciju ima i karavan Mimoze koji je ove godine posjetio gradove regiona, također i Budimpeštu nakon 25-6 godina i očekujemo i goste naravno iz regiona i iz Evrope. Organizatori pozivaju sve ljubitelje fešte koja slavi Mimozu, život, more i Mediteran da dođu u Herceg Novi od 14. februara do 14. marta, gdje ih očekuju gostoprimni domaćini, bogata trpeza i fešta koja se ne zaboravlja.